Prvenstvo se održava u Velikoj sali Doma kulture od danas do 25. maja, svakog dana od 10 časova. Na ceremoniji otvaranja govorio je predsjednik opštine Milan Đokić. Velika je čast i za jednu malu zemlju kao što je Srbija, a još veća za jedan mali grad kao što je Knjaževac. It is a great honor for this small country like Serbia and even bigger for this small city like Knjaževac. Da može okupiti učesnike iz 23 zemlje na jednom evropskom takmičenju. That we can welcome the competitors from the 23 European countries on this kind of championship. Takmičari danas, sportisti koji se bave ovim sportom, promovišu opšte vrednosti korisne za čitavo društvo. Prvo, pobede sebe, treniraju redovno, pobede velike težine i na taj način pokažu da sve ono što se zacrta čovek vrednim trudom, radom može i da postigne i da ostvari. Nadam se da ćemo i ovih dana dok traje takmičenje imati prilike da vidimo kako se obaraju i evropski i svetski rekordi. Imamo ovde i favorite u koje se uzdamo. Puno pozdrava svima, želim svima puno dobrih rezultata na ovom takmičenju i prijatan boravak u Knjaževcu. Na takmičenju učestvuje preko 250 takmičara iz 21 evropske zemlje, kao i gosti iz Južnoafričke republike. U reprezentaciji Srbije je 16 članova Powerlifting kluba Knjaževac.